Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivog, samilosnog. Drugi rivajet kojem je prigovoreno, ali ga ovaj pojačava, jeste između ostaloga gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Hakim gdje im maže također u svome sunanu, gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, terektukum ala al-baydai, nema ovo ala al-mithli bayda. Terektukum ala al-baydai, lejluha kenehariha, la yazigu anha illa halik. Ja sam vas, kaže, ostavio na čistoj bijeloj stazi, na koje kaže noć poput identične dani. I sa nje neće zalutati osim onaj koji je onako šta propao. Šuajba nudi između ovoga, nakon ovoga, znači opaske, kaže hadisun hasanun, ovaj hadis se kaže dobar. A zatim navodi prigovore ravi kojim se prigovorio po ovom pitanju. Sadržaj u hadisa je dobar, ocjenio ga dobri imam Tirmidhi, ocjenio ga ispravni imam Tirmidhi, također Ibn Hibban u svome Sahihu, između ostalo Hakim, između ostalo ga ocjenio ga vjerodostojnim i Hafid al-Zahabi. Dakle, braćo moja draga, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme nam je pojasnio ovaj put kakvim treba da koračamo. Nakon kad je Darda naveo ove riječi koje je naveo, koje je čuo od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme, rekao je sadaqa Rasulullah. Zaista je, kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, rekao istinu. Wallahi lekad terekena. Kaže, tako mi Allaha, on nas je kada zaista ostavio. Ala baydai, ala mitli baydai, lejluha wa naharuha sava. Na kojem je kaže noć i dan potpuno identična i jednaka. Zar je moguće nakon svega ovoga što smo sada kao uvod u ovu meselu, u pitanju čuli, da muslimani danas lutaju i tamama tražeći gdje je taj menheđ i gdje je taj put kojeg Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio osvijeteno? Je li moguće? Jeste moguće. Zašto je to moguće? Zato između ostaloga jedan razlog, glavni razlog, kako se rekli islamski učenjaci kada govori o ovoj tematici, jeste da nosioci istine upoznaju istinu, spoznaju je, ali nisu spoznali ono što odvlači od te istine. Zamke i klopke koje se kriju na tome putu, koje začas poklope najučenijeg od nas. A kamoli one koji tog znanja ne posjeduju kod sebe. Dakle, kada govorite o narodima koji su bili prije nas, naći ćete da su, između ostaloga, Židovi bili jako podli prema svojim poslanicima i vjerovjesnicima. I kako dolazi na rivajetima, sve vjerovjesnike su pokušali šta? Da ubiju. Čak i poslanike i čak Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allah Đelešanu govoreći o njima: La telbisu l-haqqa bil-batili, wa tektumu l-haqqa wa entum ta'lamun. Nemojte, kaže, da bi slučajno, a ovo svojstvo se odmah veže automatski i za nas. Sad ćemo pojasniti. Nemojte, kaže, slučajno. Šta je to telbis? Da? Molimo. Obmanjivati. Ima li neki drugi izraz? Ha? Odlično. Nemojte slučajno da bi, u ovom slučaju, da bi slučajno istinu prekrivali sa laži. Da istinu narodu prikazuješ kao da ona laže. Jer imate sredstva danas u ovoj državi da istinu prekazuju laži. Imate. Gdje nas optužuju da smo sekta. Jer imate to. Imate općenitu sliku da se islam u ovoj zemlji pokušava šta prikazati kao nešto što je sporedna stvar. Ili stvar svakog pojedinca kada što hoće. Ili stvar zaostalosti. Imate sa druge strane kad decidnije one koji pokušavaju da spoznaju vjeru, pokušava se ta grupa ljudi općenito prikazati javnosti kao da je to grupa koja je zaostala, neobrazovana. I nemojte šta? Nemojte između ostaloga prikrivati tu istinu. Jedno je da je znači šta prikažeš lažnu, a drugo je da je prikriješ, spoznaš je, zatim je prikriješ. Ima li ovoga također kod nas? Ima, znači. Naš zadnji dio, kada budemo govorili o tome, ja ću vam samo na tabli prikazati, ono što sam pripremio za vas, kako u ovoj zemlji postoji oni koji istinu
pokušavaju prikazati da je to laž, netačan podatak i informacije. I u redu, to ćemo inšallah analizirati kasnije. I to strane oni koji govore o islamu. Koji govore o islamu.